glorificamus te. Gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tuam. Domine Deus, Rex celestis, Deus Pater omnipotens. Domine Filii unigenite, Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram. Sedes ad dexteram Patris, miserere nobis, quoniam tu solus sanctus, tu solus Dominus, tu solus altissimus Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen. Pomolimo se. Bože, Ti si plodnim djevičanstvom Svete Marije ljudskom rodu darovao vječno spasenje. Po njoj smo primili Tvoga Sina, začetnika novog života. Molimo Te da i u ovoj godini iskusimo njezin zagovor. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog po sve vijeke vjekova. Čitanje knjige brojeva. Reče Gospodin Mojsiju, reci Aronu i njegovim sinovima, ovako blagoslivljajte Izraelce. Neka te blagoslovi Gospodin i neka te čuva. Neka te Gospodin licem svojim obasja
milostiv neka ti bude. Neka pogled svoj Gospodin svrati na te i mir ti donese. Tako neka zazivaju ime moje nad sinove Izraelove i ja ću ih blagoslivljati. Riječ Gospodnja. Smilovao nam se Bog i blagoslovio nas. Smilovao nam se Bog i blagoslovio nas. Smilovao nam se Bog i blagoslovio nas, obasjao nas licem svojim, da bi sva zemlja upoznala putove tvoje, svi puci tvoje spasenje. Smilovao nam se Bog i blagoslovio nas. Nek se vesele i kliču narodi, jer sudiš pucima pravedno i narode vodiš na zemlji. Smilovao nam se Bog i blagoslovio nas. Neka te slave narodi Bože, svi narodi neka te slave. Bog nas blagoslovio, neka ga štuju svi krajevi svjetski. Smilovao nam se Bog i blagoslovio nas. Čitanje poslanice Svetoga Pavla apostola Galačanima. Braćo, kada dođe punina vremena, odasla Bog sina svoga, od žene bi rođen, zakonu podložan, da podložnike zakona otkupi te primimo posinstvo. A budući da ste sinovi, odasla Bog u srca vaša duha sina svoga koji kliče: Aba, oče. Tako više nisi rob nego sin, ako pak sin, onda i baštinik po Bogu. Riječ Gospodnja. Alleluja, alleluja.
plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Luki. U ono vrijeme pastiri pohite u Betlehem i pronađu Mariju, Josipa i novorođenče gdje leži u jaslama. Pošto sve pogledaše, ispripovjediše što im bijaše rečeno o tom djetetu. A svi koji su to čuli, divili se tome što su im pripovjedali pastiri. Marija u sebi pohranjivaše sve te događaje i prebiraše ih u svome srcu. Pastiri se zatim vratiše, slaveći i hvaleći Boga za sve što su čuli i vidjeli kako im je bilo rečeno. Kad se navršilo 8 dana da bude obrezan, nadjenuše mu ime Isus, kako ga je bio prozvao anđeo prije njegova začeća. Riječ Gospodnja. Chers frères et sœurs, je vais essayer de parler doucement Draga braćo i sestre, pokušat ću govoriti polako, pour qu'elle puisse traduire. da se može prevesti. Dans cette fête du 1er janvier, il y a 3 choses. U svetkovini 1. La siječnja première, c'est Imamo les 3 vœux que stvari. l'on présente. Prva stvar su Au da début jedni de drugima l'année. upućujemo dobre želje za početak godine. On se souhaite une belle santé, surtout dans ce temps d'épidémie. Jedni drugima želimo dobro zdravlje, napose u vrijeme epidemije. Une belle et bonne année. Želimo lijepu i dobru godinu. Et la liturgie, comme vous l'avez remarqué, elle commence aussi par des vœux. A liturgija, kako ste vidjeli, ona isto počinje sa dobrim Un željama. passage du livre des Nombres qui plaît beaucoup à nos frères franciscains, Čitali smo iz knjige brojeva, to je nešto što se jako qui est sviđa devenu našoj très populaire grâce à Saint François. braći fratrima i taj blagoslov je postao jako popularan zahvaljujući Svetom Il Franji. utilisait souvent ces mots du livre des Nombres pour souhaiter la bénédiction à tout le monde. On je vrlo često koristio te riječi iz knjige brojeva da bi sve ljude blagoslivljao. Donc à la suite de l'écriture, à la suite de Saint François, mon premier vœu au début de cette année, I dakle, u skladu sa Svetim pismom i Svetim Franjom, moja prva želja na početku ove godine c'est que Dieu vous bénisse et vous garde da vas Bog blagoslovi i da vas čuva. dans vos familles, U vašim obiteljima, dans le fond de votre cœur. u dubini vašega srca. Il y a une précision plus jolie encore, qu'on voit sa lumière sur votre visage. Ima jedna još to preciznija izreka koja kaže da njegovo svjetlo svijetli na vašim Et licima. que tout au long de l'année 2021, il vous garde dans sa grâce. I neka tako bude cijele 2021. i neka vas Bog čuva u svojoj Qu'il milosti. fasse attention à chacune et chacun de vous.
I neka pazi na svakoga od vas, svaku od vas. Que le Seigneur tourne vers toi son visage. Neka prema vama okrene svoje lice. Mais le cadeau suprême, Ali vrhovni dar, le plus précieux pour notre terre, nous le savons dans le message de la nuit de Noël, najdragocijeniji za našu zemlju c'est je onaj koji qu'il je vous apporte la paix. došao u božićnoj noći, a to je neka vam donese mir. Nous avons chanté Gloria tout à l'heure, in excelsis Deo, et l'ange, après, il dit la gloire pour Dieu et la paix pour les hommes. Mi smo pjevali malo prije Gloria na visini. Pour I les to je hommes de ono što toute la anđeo terre. kaže. Slava Bogu na visini, a mir zemlji svim ljudima cijele godine. Pourquoi? Parce qu'ils sont l'objet de l'amour de Dieu. Zašto? Zato što su ljudi predmet Božje ljubavi. Jean-Paul II, pendant 27 ans, il a répété « Ouvrez toutes grandes les portes de votre vie ». Ivan Pavao II je 27 godina uporno ponavljao širom otvorite vrata svojega života. Ouvrez au Christ, car il est le prince de la paix. Otvorite vrata Kristu jer on je knez mira. Et il apporte la paix dans le cœur, I on donosi mir srcu, dans les familles, u obitelji, dans la société, u društvo, entre les pays. između zemalja. Depuis que je suis ici, hier, j'entends tout le temps parler. Il y avait la guerre, quand il y avait la guerre. Heureusement, c'est au passé. Vivons maintenant dans la paix, souhaitons-nous la paix. Otkad sam tu jučer čujem stalno, bilo je ovo u ratu, bio je rat, kad je bio rat, srećom to je prošlost. Sada živimo u sadašnjosti i živimo u miru i želimo jedni drugima mir. Beaucoup de familles sur notre terre, beaucoup de pays sont encore très loin de la paix. Nous prions pour eux. Mnoge obitelji i mnoge zemlje na našem svijetu su još uvijek u ratu. Molimo za njih, za njihov mir. C'est la raison pour laquelle le pape Saint Paul VI, il y a une cinquantaine d'années, a dit « Le 1er janvier sera la journée mondiale de prière pour la paix ». I zato je sveti papa Pavao VI prije 50 godina odlučio da će 1. siječnja biti svjetski dan molitve za mir. Et depuis, le pape Jean-Paul II, le pape Benoît XVI, le pape François, chaque année pour le 1er janvier, ils nous écrivent, ils nous envoient un message de paix. I nakon toga i papa Ivan Pavao II, i Benedikt XVI i Franjo svake godine nam 1. siječnja šalju jednu poruku mira. Pour que nous soyons des artisans de paix dans cette journée mondiale de la paix. Kako bismo bili ljudi koji, mirotvorci na taj dan molitve za mir. Une intention majeure dans cette journée du 1er janvier. To je jedna od najvažnijih nakana na tog 1. siječnja. Mais comme vous savez, le 1er janvier, c'est aussi la fête de Sainte Marie, Mère de Dieu. Ali vi znate da je 1. siječnja i svetkovina Svete Marije, Majke Božje. C'est pourquoi on a choisi comme deuxième lecture un passage de l'Épître aux Galates très étonnant. I zato je drugo čitanje bilo jedan odlomak iz poslanice Galačanima, vrlo neobičan. Dans toutes les épîtres de Saint Paul, il a beaucoup écrit, une seule fois il parle de la Vierge Marie. Sveti Pavao je napisao mnogo poslanica i puno toga je pisao, ali samo jedan jedini put je spomenuo blaženu djevicu Mariju. C'est la plénitude des temps et Dieu a envoyé son fils né d'une femme. Quelle femme! U punini vremena Bog je poslao svojega sina koji je rođen od žene. I od koje žene? Toute sainte, pleine de grâce. Presvete, pune milosti. La seule dans toute l'histoire de l'humanité qui ait pu avoir ce titre fou d'être la mère de Dieu, celle qui a enfanté Dieu. Jedina u cijeloj povijesti čovječanstva koja je mogla imati taj ludi naslov Bogorodice, ona koja je rodila Boga, donijela na svijet. Car l'enfant qu'elle a porté dans ses entrailles était un enfant comme tous ceux que les mamans portent, mais il était Dieu. Jer to dijete koje je nosila u svojoj utrobi bilo je dijete kao i sva druga djeca, ali to dijete je bilo Bog. C'est un événement tellement extraordinaire que Dieu a envoyé des anges pour expliquer ça à des petits bergers à côté de l'endroit de la naissance, à Bethléem. Tako nevjerojatan događaj da je Bog poslao svoje anđele da to objasne ljudima pored one štalice u Betlehemu. Moi, j'aime bien aller voir les petits bergers qui courent vers la crèche, vers Bethléem. Ils ont entendu les anges, le chant des anges, et ils courent jusqu'à trouver cette jeune maman, ce papa et le bébé.
Ja volim zamišljati pastire kako trče, čuli su ono što su im rekli anđeli i oni trče da nađu i da vide tu mladu mamu i tatu i tu bebu malu. Et ils parlent, et ils racontent, et ils expliquent, et ils répètent tout ce que les anges leur ont expliqué. I oni se razgovaraju i govore o tome i pričaju i ponavljaju sve što su im anđeli rekli. Et là, j'admire encore plus la Sainte Vierge Marie. I još više se divim blaženoj djevici Mariji. Parce que eux, ils ne savaient rien. Jer Elle savait tout et elle portait ce bébé depuis 9 mois. oni nisu znali ništa, a ona je znala sve. Ona je to dijete nosila 9 mjeseci. Et eux, ils parlent et elle reste dans le silence. I oni pričaju, a ona šuti. Elle aurait pu dire au berger, taisez-vous, je connais l'histoire. Mogla je reći pastirima, pa dajte prestanite, šutite, znam o čemu je riječ. Mais vous avez entendu cette phrase merveilleuse, Marie retenait toutes ces paroles, toutes ces promesses, tous ces événements, et elle les méditait dans son cœur. U evanđelju ste čuli ovu prekrasnu rečenicu da je Marija sve te događaje čuvala, razmatrala, držala ih u svom srcu. I Elle vient de mettre au monde son bébé, rodila je svoje dijete, un cadeau suprême dans la vie d'une femme, vrhunski dar u životu jedne žene, et elle reste dans le silence quand ceux qui n'y connaissent rien essayent de lui expliquer tout. i ona šuti dok oni koji ništa ne znaju njoj pokušavaju nešto objasniti. 2 fois dans ce chapitre de l'évangile de Saint Luc, il y a ce magnifique verbe, elle méditait tout cela dans son cœur. 2 puta u ovom odlomku iz Lukina evanđelja ponavljaju se te riječi, ona je o svemu tome razmatrala u svojemu srcu. Elle est mère de Dieu et vous savez que le Saint Pape Paul VI l'a nommée aussi mère de l'Église. Ona je majka Božja, a vi znate da ju je sveti Papa Pavao VI nazvao i majkom crkve. Un modèle pour l'Église, Primjer, model. un za modèle crkvu. pour nous Primjer, model za nas. qui devons recevoir la parole et les événements de Dieu dans nos cœurs et les méditer dans le silence. I mi moramo primiti događaje i riječi Božje u svom srcu i o njima razmatrati u tišini. Tout en nous présentant et en nous offrant pour coopérer à l'œuvre de Dieu dans ce monde. A istovremeno ćemo se prikazivati i nuditi da sudjelujemo u tom Božjem dijelu za ovaj svijet. Donner au monde Jésus, Treba davati svijetu Isusa. c'est sa merveille à elle, To je sa merveille à elle. To je Marijino čudo, to je divota njezina. Alors c'est mon vœu pour moi, à vous aujourd'hui. I to je moja želja vama danas. De passage, un cardinal français à Medjugorje, au début de l'année 2021, il vous souhaite à tous, donnez Jésus à tous vos frères et sœurs dans l'année nouvelle. Eto, jedan francuski kardinal koji je bio u Međugorju na početku 2021. Svima vama želi da date Isusa svim ljudima u ovoj novoj godini. Et pour pouvoir le faire, méditez les paroles de Dieu intérieurement dans votre cœur. A da biste to mogli učiniti, razmatrajte Božje riječi unutra u sebi, u svojim srcima. La première chose que je voulais dire, c'était sur la paix. La deuxième, c'est sur Marie, Mère de Dieu. Prva stvar koju sam htio reći je o miru, druga je o Mariji, Majici Božjoj. Et la troisième, à la fin du texte de l'Évangile, c'est pour une année spéciale que nous vivons maintenant. A treća stvar, na kraju evanđelja, odnosi se na jednu posebnu godinu koju ćemo sada živjeti. Le pape François, il a décidé que cette année était une année Saint-Joseph. Papa Franjo je odlučio da će ovo biti godina svetoga Josipa. On ne parle pas beaucoup de lui. O njemu se puno ne govori. Dans l'Évangile, il fait tout, il fait attention à tout, mais il ne parle jamais. U evanđelju on pazi na sve, on se brine o svemu, ali nikad ništa ne kaže. Pas un mot de lui dans l'Évangile. Od njega nemamo ni jednu jedinu riječ u evanđelju. Pourtant, moi, je suis sûr qu'il a beaucoup parlé à Jésus, qu'il l'a éduqué comme un bon papa qui parle à son fils. Ja vjerujem da je on puno razgovarao s Isusom i da ga je dobro odgajao kao što dobar tata odgaja svojega sina. Et il voulait faire de lui un homme. Quel homme? Le fils de l'homme. I on je od njega htio činiti čovjeka, i to kakvog čovjeka? Sina čovječega.
8 jours après la naissance, tout enfant juif reçoit la circoncision. 8 dana poslije rođenja svako židovsko dijete biva obrezano. La marque de son appartenance au peuple juif. To je znak njegove pripadnosti židovskom narodu. Et ce jour-là, on lui donne son nom. I toga dana mu se daje ime. Et donc, ce jour-là, Jésus a reçu le nom de Jésus. I na taj dan Isus je dobio ime Isus. Et nous savons qui lui a donné. A znamo komu je dao to ime. L'ange Gabriel, quand il a annoncé à Joseph que Marie attendait un bébé, il lui a dit « C'est toi, ne crains pas de prendre Marie chez toi, tu lui donneras le nom de Jésus. » Anđeo Gabriel ukazao se Josipu u snu i rekao mu je: ne boj se uzeti Mariju k sebi, rodit će sina i ti ćeš mu dati ime Isus. C'est pourquoi, 8 jours après la fête de Noël, dans ce 1er janvier, jour de la circoncision de Jésus, je veux que nous tournions nos regards vers Saint Joseph. I zato 8 dana poslije Božića, na dan obrezanja, želio bih da svi okrenemo, svi usmjerimo svoj pogled prema Josipu. L'Évangile dit c'était injuste, le résumé de toute la sainteté de l'Ancien Testament qui arrive aux portes de l'Évangile pour aider Jésus à grandir au milieu des hommes. Za njega se kaže da je pravednik. To je vrhunac svetosti u cijelom Svetome pismu. On dolazi na vrata i Joseph, c'est un nom magnifique. Josip je prekrasno ime. En hébreu, ça veut dire celui qui fait grandir les autres. Na hebrejskom to ime znači onaj koji čini da drugi rastu. Quel beau service. Kakva predivna služba. Toute sa mission a été de recevoir cet enfant et de le faire grandir pour qu'il puisse prendre toute sa place au milieu des hommes. Cijelo njegovo poslanje bilo je u tome da primi to dijete, toga sina i da ga odgoji, da bi on mogao zauzeti svoje mjesto među ljudima. Ainsi, quand vous contemplerez Jésus avec tant de délicatesse dans ses miracles auprès des malades, auprès des pécheurs, kad budete meditirali o Isusu, o svim tim njegovim divnim čudesima među bolesnicima i među grešnicima, ainsi, quand vous entendrez Jésus prêcher devant les foules qui étaient suspendues à ses lèvres, kad budete čuli kako Isus propovijeda mnoštvu kojemu je doslovno quand il leur prêchait longuement et quand il allait multiplier les pains pour eux, slušali su ga napeto kad je blagoslivljao i umnožavao kruhove i propovjedao. alors pensez, frères et sœurs, à remercier Saint Joseph Tada, braćo i sestro, mislite na to da treba zahvaliti Svetom Josipu, de s'être entièrement donné à cet enfant koji se potpuno dao tome djetetu. et de lui avoir appris à devenir dans notre monde I zahvalimo mu što mu je pomogao da u našem svijetu postane notre sauveur, naš spasitelj, un homme, čovjek, Jésus, quel homme! Isus, i to kakav čovjek. Credo in unum Deum, Vjerujem u jednoga Boga, Oca Svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga,
i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinorođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena, nestvorena, istobitna s Ocem, po kome je sve stvoreno. Telovio se po Duhu Svetom, od Marije Djevice i postao čovjekom, raspet također za nas, pod Poncijem Pilatom mučen i pokopan, i uskrsnuo treći dan po Svetom pismu, i uzašao na nebo, sjedi s desne Ocu, i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve, i njegovu kraljevstvu neće biti kraja, i u Duha Svetoga, Gospodina i Životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima, i u jednu svetu, katoličku i apostolsku crkvu. Ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha i iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amen. Et expecto resurrectionem mortuorum, et vitam venturis seculi. Amen. Oremus. Pomolimo se. Za crkvu, zajednicu tvojih vjernika, da snagom tvoga duha donosi spasenje svim ljudima, molimo te. Za sve koji su primili tvoga Sina kao začetnika spasenja, da dostojno žive svoje kršćansko opredjeljenje, molimo te. Za poglavare plemena, naroda i država, da budu istinski mirotvorci i promicatelji istine, pravde i solidarnosti, molimo te. Za žene kojima je povjeren dar rađanja, da u zahvalnosti svome stvoritelju radosno prihvaćaju svaki novi život, molimo te. Za ovu zajednicu koja slavi euharistijsko tajstvo, da u otvorenosti Duhu Svetom bude slična Svetoj Bogomajci Mariji, molimo te. Za naše pokojnike koji su se nadali vječnosti, da ih obdariš dioništvom u tvojoj nebeskoj slavi, molimo te. Milosrdni Bože, budi zaštita nama slabima. Slavimo spomen Svete Bogorodice. Daj da njezinim zagovorom ustanemo iz svojih grijeha. Po Kristu, Gospodinu našemu.
Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu, Otcu Svemogućemu. Bože, Ti svako dobro počinješ i dovršuješ. Danas se radujemo svetkovini Svete Bogorodice i zahvaljujemo za rođenje Isusa Krista. Daj da s radošću postignemo puni plod njegova spasenja, kojemu slavimo početak, po Kristu Gospodinu našemu. Gospodin s vama. Gore srca. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. Uistinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno da vas da i svagdje zahvaljujemo Tebi, Gospodine sveti Oče, svemogući i vječni Bože, i da Te o svetkovini blažene Marije vazda djevice hvalimo, blagoslivljamo i slavimo. Ona je osjenjena Duhom Svetim, začela jedinorođenoga Sina Tvoga, sačuvala slavu djevičanstva i obasjala svijet vječnim svjetlom Isusom Kristom, Gospodinom našim. Po njemu Tvoje veličanstvo hvale anđeli, klanjaju se gospodstva i dršću vlasti. Nebesa i nebeske sile i blaženi serafi zajedničkim klicanjem slave. Daj molimo s njima i naše glase primi, dok kličemo poniznim hvalospjevom. cieli e terra, gloria tua. Hosanna,
U istinu, sveci Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga, posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kaleš, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kaleš moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kaleš spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Pomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši je u ljubavi zajedno s papom našim Franjom, biskupom našim Petrom i sa mnom svojim i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svi koji preminuše u Tvom smilovanju. Privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu, Ocu Svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti: Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš daj nam danas i otpušti nam duge naše,
kako i mi oproštamo dužnicima našim. I ne uvjedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo Gospodine, od svih zala. Daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Cuia tuum est regnum et potestas gloria in saecula. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruje mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Mir Gospodnji bio vazda s vama. Commixio et consecratio corporis. Domine nostri, Gesù Christi, fiat incipientibus nomis in Evo jaganjca Božijeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago onima koji su pozvani na gozbu jaganjčevu. Za svetu pričest iziđite iz klupa i okrenite se jedni prema drugima. Vi koji se nalazite izvan crkve, za svetu pričest približite se crkvi. Sveta pričest je na ruke.
che angeliche voci nunzia, luce dona alle menti, pace infondi nei cuori. Douce nuit, sainte nuit, dans les cieux, l'aste nuit, le mystère non s'accomplit. Cette enfance-là paille endormie, c'est l'amour Pomolimo se. Gospodine, mi ispovjedamo da je blažena Marija Vazda Djevica, majka Tvoga Sina i majka Crkve. Molimo Te da nam nebeska tajstva koja smo primili koriste za vječni život. Po Kristu, Gospodinu našemu. Éminence, Monsieur le Cardinal, nous sommes voilà à la fin de cette messe, la première messe de Nouvel An. Eminencijo, gospodine kardinale, evo nas na kraju ove svete mise, prve mise u novoj godini. Et nous vous remercions de votre présence qualifiée. Hvala vam na vašoj
kvalificiranoj nazočnosti. Du fait que vous représentez le Collège des cardinaux, donc l'Église universelle, et en même temps l'Église qui est en France. Vi kao kardinal predstavljate kardinalski kolegij, dakle univerzalnu crkvu, ali istovremeno i crkvu koja je u Francuskoj. La France est appelée la première fille de l'Église. Francuska, koju se naziva prvom kćeri crkve, Elle va porter déjà une longue histoire de 2000 ans de l'évangélisation de la France. I Francuska je evangelizirana već prije 2000 godina. Mais notre territoire ici jouit aussi de la même tradition et de la même longue histoire. Naš teritorij ovdje, naši krajevi, imaju isto tako, jednako tako dugu povijest. Les Balkans constituaient une partie de l'Empire romain, et ainsi la parole de Dieu, l'évangélisation, est arrivée très tôt. Balkan je pripadao Rimskom carstvu, tako da je evangelizacija riječi evanđelja ovamo došla veoma rano. Je vous remercie au nom de tous ceux qui sont réunis ici, les chrétiens paroissiens, mais aussi les pèlerins, un peu nombre aujourd'hui, pour des raisons que nous connaissons tous, mais aussi tous ceux qui sont réunis par la radio et la télévision. Želim vam zahvaliti u ime svih nas ovdje prisutnih župljana, kojih ima mnogo, hodočasnika, kojih zbog posebnih razloga koje poznajemo ima nešto manje nego inače, i u ime svih onih koji su s nama uz radio i televiziju i internet. La paroisse de Medjugorje est un endroit qui est au service de tous les chrétiens de notre pays et des pays voisins, mais en même temps, elle attire les gens du monde entier. Naša župa je u službi naših župljana, ljudi iz ove zemlje i iz okolnih zemalja, ali privlači i ljude iz cijeloga svijeta. 2 millions et demi de pèlerins qui passaient chaque année à Medjugorje. Mi imamo godišnje 2 do 2,5 milijuna hodočasnika koji ovamo dolaze. Et avec vous, nous prions pour que l'année qui commence, 2021, soit une année d'ouverture. Zajedno s vama molimo da godina koja dolazi, 2021. bude godina otvaranja. Que tous ceux qui ont la nostalgie de Medjugorje puissent venir ici. Tako da svi oni koji imaju nostalgiju i čeznu za Međugorjem mogu doći ovamo. C'est un haut lieu de la spiritualité. To je značajno veliko mjesto duhovnosti. Les chrétiens et les pèlerins qui viennent de loin découvrent une atmosphère de paix, de la prière, de l'adoration. Ils découvrent de nouveau le chemin qui donne la vie et la vie éternelle. Hodočasnici dolaze iz daleka. Oni ovdje otkrivaju ozračje molitve, mira i vjere i nalaze put prema miru i put prema vjeri i vječnom životu. Chaque année, à Medjugorje, il y a de nombreuses conversions. Svake godine u Međugorju su nebrojena obraćenja. Des conversions profondes, des conversions qui créent un homme nouveau. Duboka obraćanja koja čine nove ljude. Durant des années passées, à Medjugorje sont nées plus que 800 vocations religieuses et sacerdotales. U proteklim godinama u Međugorju se rodilo više od 800 redovničkih i svećeničkih zvanja. Et donc c'est un endroit de grâce. To je dakle mjesto milosti. Et la bénédiction de Dieu. Nous vénérons ici de façon toute particulière la Sainte Vierge, Reine de la Paix. Sve je to milost Božja, a mi na poseban način ovdje častimo blaženu djevicu Mariju, kraljicu mira. Vous en avez parlé tout à l'heure. O kojem smo prije govorili. Et la Vierge, Mère de Dieu,
mère de l'Église et la reine de la paix est notre conductrice, notre guide sur cette terre. Djevica, Majka Božja, Kraljica mira, Majka crkve, ona je osoba koja nas vodi kroz život i kroz ovaj svijet. Elle montre toujours son fils. I ona uvijek ukazuje na svojega sina. Donc, nous partageons cette joie d'être ensemble et de caresser des mêmes espoirs et des mêmes espérances pour l'avenir. I eto, radujemo se što smo zajedno i da nosimo iste želje i ista nadanja za budućnost. Nous croyons profondément que Jésus-Christ est un maître de l'histoire. Mi duboko vjerujemo da je Isus Krist gospodar povijesti. Et il nous fait passer par la mer en orage, mais aussi par des déserts de notre vie. I zajedno s njim prolazimo kroz olujno more i kroz pustinje života. Et alors nous vous souhaitons un bon retour de votre douce France et de continuer votre mission tant nécessaire dans ce pays et dans l'Église tout entière. Želimo vam sretan povratak u milu Francusku i nastavak vašeg poslanja na dobro Francuske i cijeloga svijeta. Et bénissez-nous. I blagoslovite nas. Bog, izvor i počelo svakog blagoslova, obasuo vas obiljem svoje milosti i u novoj godini čuvao žive i zdrave. Dao vam postojanu vjeru, nepokolebljivu nadu, strpljivost i ustrajnu ljubav. Darovao vam u životu i radu mir, u molitvi uspjeh, na kraju život vječni. I blagoslov Boga Svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga sašao na vas i ostao vazda. Idite u miru.
cantano l'inno gloria in ciel e l'eco delle montagne ripete il canto dei fedeli. Dragi naši slušatelji, u ovim trenucima odjavljujemo se iz Međugorske župne crkve Svetoga Jakova, gdje smo u proteklom vremenu od 21 sat izravno prenosili misu polnoćku. Nju je predstavio francuski kardinal Filip Barbaren uz koncelebraciju 20 svećenika. Zahvaljujemo se fra Zvonimiru Pavičiću koji vas je vodio kroz misno slavlje. U nastavku našega programa od 22:30 donosimo Dnevnik Radio Vatikana na hrvatskom jeziku. Evo još jednom, dragi naši slušatelji, neka vam je sretna i blagoslovljena.